Naravno, islamski učenjaci razilaze oko značenja ovoga ajeta. Neki kažu da su odgađali hadž u mjesecima koji nisu sveti do odgađali hadž iz svetih mjeseci do onih koji nisu sveti. Pa su tako svete mjesece učinili da nisu sveti, a one koji nisu učinili svetim, jer se hadž obavlja šta u svetim, je li tako? Zulkeda, Zulhidže, Muharrem i Ređib. Kaže Ebu Ubejde, ovo je u stvari navođenje primjera jednog. Iz njega se hoće nešto drugo. Hoće se kazati, nemojte pričati, nemojte pitati o svojoj vjeri neznalice, nego pitajte ulemu, pitajte učene ljude o svojoj vjeri. To se kaže, šta? Nemojte ulaziti sa stražnje, nego uđite na, je li tako? Jer se kaže, etejtu hadal amra min babihi. Kaže, prišao sam ovoj problematici s njenih vrata. Tako Arapi kažu, prišao sam problematici s njenih vrata. Znači, pokucao sam na prava vrata, pa ne pitam o vjeri, neznalicu, nego pitam nekoga ko zna. To je jedno tumačenje. Imamo drugo tumačenje, da se ovo odnosi na, to je tumačenje Ibn Zejda. Da se odnosi na... Ko je Ibn Zejd? Ali neko ko je Ibn Zejd? Pričalo Ibn Zejd? Ne pamtimo Ibn Zejda. Spomenuli smo godine dva puta. Abdurrahman Ibn Zejd Ibn Aslam. Da je to poznati. Spomenuli smo da ima oko 1800 rivajeta kod imama Taberija od njega. Tako. To smo dva puta spominjali. Ali je znanje da se ponavlja. Možeš čuti svaki dan koliko želiš podataka. Ništa ostaći neće bez ponavljanja. Ništa ne ostaće bez ponavljanja. Pa kad kaže Ibn Zejd, misli se na Abdurrahmana Ibn Zejda Ibn Aslama. Ne misli se na Hamada Ibn Zejda. Hamad Ibn Zejd prenosi rivajete, općenito ovako, predanja. Hamad Ibn Zejd nema mišljenja u tefsiru. Ako ima, to je rijeđe nego rijetko da ga nađete. Hamad ibn Zejd koji ima nadimak Ezrak. Misli se na Abdurrahmana ibn koga? Zejd. Abdurrahman ibn Zejd kaže ovdje se misli na intimni odnos sa ženama. Nemojte prilaziti sa stražnje strane, nego priđite s prednje strane. Misli se imajte intimni odnos sa ženama u vaginalni, a ne u analni otvor. Tako je to protiv Sirio ibn Zejd, rahimahullah. Međutim, kako kaže Ibn Atije Lendelusi u svome dijelu El Muharreru El Vođiz, to je problematično, to je tumačenje daleko. Teško ga je uklopiti u značenje čega? Ajeta. Jer ponekad kontekst ajeta ukazuje da se, a ta tumačenja koja su u ovom slučaju do kojih treba doći na poseban način, su krajnje problematična. Zato bi se morao imati dokaz jak da se ajet odnosi na ono što je spomenuto. Tako da je ispravno da se ajet odnosi na ono što su spomenuli na početku. I to je priroda Kur'ana. Jednostavan za shvatiti i razumjeti, a tamo gdje treba tefsir, je li tako, došao je tefsir i došao je komentar od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili eventualno od ashaba.